Prezentacijom znanja i umeća koje su tokom školovanja stekli iz zanata i smerova, učenici i profesori tehničke škole obeležili su danas dan škole i 70 godina postojanja i rada. Proslavi su prisustvovali brojni gosti, predstavnici drugih škola i privrednici sa teritorije opštine Stara Pazova. Na ovaj dan smo odlučili da posle 70 godina postojanja škole prikažemo dokle smo stigli. 1946. godine je otvorena ovde samostalna škola industrijska, koja je posle 50. godina prerasla u školu učenika u privredi i sve to vreme je bila nosilac razvoja, da tako kažem, privrede opštine Stara Pazova. Ovo je samo jedan u nizu sastanaka tehničke škole sa privrednicima i predstavnicima lokalne samouprave u cilju da se pruži uvid u teorijsko i praktično znanje učenika kako bi nakon školovanja lakše našli zaposlenje. Opština Stara Pazova uvek podržava i podržavat će prosvetu na našoj teritoriji, a naročito ove srednje škole, i puno podržavamo ovu akciju direktora škole, što je jedan nekonvencionalni način obeležavao ovo veliki jubilej 70 godina, da je pozvao sve privrednike iz naše opštine i da im pokaže šta naša tehnička škola pruža privredi i mogućnosti. Tehnička škola iz Stare Pazove obrazuje učenike u tri područja rada, i to mašinstvo i obrada metala, grafičarstvo i saobraćaj. Trenutno ima 18 odeljenja. Šta ste vi danas pripremili da pokažete privrednicima? Pa imamo vizit karte, uglavnom grafički dizajn. Sad vizit karte ima to ovdje izloženo, sve šta smo mi radili, naši radovi, od vizit karti do flajera, lenjira, kalendara, svega tu i sveski smo radili. Povodom jubileja 70 godina, a u znak veoma dobre saradnje, Savez pronalazača Srbije dodelio je na proslavi Zlatnu povelju Lazaru Đukiću, direktoru tehničke škole.